Kiju Eko televizije. Moje ime je Laura Opačić. Na početku vesti koje su obeležile današnji dan. Kiju Eko televizija se od vikenda putem kabla vidi na širem području Severne Bačke i delu Banata. Ovo je još jedan korak ka daljem osavremenjivanju kapaciteta. Sutra nastavak prekinute sednice lokalnog parlamenta. Odbornike i dalje čeka odluka o preimenovanju ulica u Subotici. Garancijski fond Vojvodine pomaže zapošljavanje žena. Obezbeđeno 200 miliona dinara za kredite namenjene za ženski biznis. Sinoć završen sedmi exit. Tokom 4 dana Novim Sadom prošlo više od 150.000 ljudi. Kiju Eko televizija se od vikenda vidi na širem području Severne Bačke i delu Banata putem kablovskog sistema. Program naše televizije možete da pratite u sljedećim mestima. Senta na kanalu 14, Kanjiža kanal 40, Bačka Topola kanal 49, te Horgoš, Pačir, Bajša i Stara Moravica na 53. kanalu. Ovo je samo prvi korak u daljem proširenju tehničkih i programskih kapaciteta Kiju Eko televizije, koja će tokom ove godine nastaviti rad na osavremenjivanju programskih, tehničkih i kadrovskih kapaciteta. A sutra je nastavak 36. prekinute sednice Skupštine opštine. Biće nastavljena rasprava o promjeni naziva ulica, a Skupštini će biti predložen zaključak Opštinskog saveta za međunacionalne odnose. Sednica je prekinuta pre 10 dana kada je došlo do sukoba između pojedinih odbornika. Živi prenos možete da pratite na Kiju Eko televiziji od 9 časova. Upravo tako. Dakle, bespotrebno izgovorene teške reči su dovele do toga da se Skupština prekine. Ja zaista sutra kao predsedavajući očekujem mnogo veći nivo tolerancije naših odbornika i mnogo veći nivo poštovanja u toj nekoj međusobnoj komunikaciji koja će sutra biti na nastavku 36. sednice. Da li očekujete nove incidente na predstojećoj sednici lokalne samouprave? Pa iskreno se nadam da ih neće biti. Kao što sam rekao, očekujem da stvarno pokažu visok nivo tolerancije. Razgovarao sam sa većinom šefova odborničkih grupa. Svi su izrazili veliku želju da se Skupština nastavi i da u jednom mnogo lepšem ambijentu i jednoj mnogo lepšoj atmosferi dočekamo 1. septembar i proslavu Dana našeg grada. O kojim sve temama će biti reči? Pa kao što znate, kod 16. tačke dnevnog reda je prekinuta sednica. Ima još čitav niz važnih odluka, praktično 52 tačke dnevnog reda. Za jedan određeni set tačaka će rasprava biti objedinjena kako bismo što pre završili sutrašnji posao. Ja očekujem sutra također celodnevni rad. Potrudit ću se da ako bude neophodno i do 7-8 sati uveče potraje rad, ako bude bilo potrebno. Određene firme treba da koriguju svoje statute, treba da sprovedemo određene odluke o određenim imenovanjima i razrešenjima kako neki ljudi ne bi bili u sukobu interesa, a također treba da se donese i jedna od najvažnijih odluka, a to je odluka da se poljoprivredno zemljište u državnoj svojini da na korišćenje verskim i crkvenim zajednicama. A opštinski odbor Demokratske stranke uputio je saopštenje za javnost sledeće sadržine. Povodom niza neistinitih optužbi izrečenih od predsjednika manje poznate Narodne demokratske stranke Vojvodine Mirka Bajića i predsjednika opštinskog odbora poznatije Srpske radikalne stranke Gojka Radića protiv opštinskog odbora Demokratske stranke i njenog predsjednika Saše Vučinića, jasno je da se radi o uigranoj kampanji i hajci njenih egzibicionističkih nastrojenih aktera. Opštinski odbor Demokratske stranke i njen predsjednik su se jasno predelili i osudili kako govor mržnje, tako i otvorenu netrpeljivost pojedinih odbornika prema simbolima antifašizma, igranje na kartu nacionalne homogenizacije i zastrašivanja građana. Mirko Bajić izvrće činjenice i staje u zaštitu govora mržnje kojem je i sam sklon, a za nastali incident u kojem je učestvovao optužuje Sašu Vučinića, koji je jedan od inicijatora da se udovolji opravdanom zahtevu građana. Da ne zaostane za Bajićem, i Gojko Radić je imao neuspeli pokušaj napada na opštinski odbor Demokratske stranke i njenog predsjednika. A on je pri tome još i rekao sve kada je na sednici Skupštine opštine sprečio usvajanje predloženog zaključka da predsjednik opštine pokrene postupak za stavljanje van snage spornog ugovora o razmeni nepokretnosti, stoji u saopštenju Demokratske stranke.
Garancijski fond Vojvodine obezbedio je 200 miliona dinara garancija za povoljne kredite namenjene za započinjanje ženskog biznisa ili mladim firmama čije su vlasnice i osnivači žene. Iz fonda je 120 miliona dinara namenjeno sopstvenog biznisa, dok je 80 miliona dinara garantni fond za žene koje su u biznisu manje od 3 godine i nameravaju da uzmu kredite za nabavku opreme. Konkursi za obe garancije su u toku. Po prvom konkursu za započinjanje sopstvenog biznisa žene će moći da uzmu kredite do 1 milion dinara za delatnosti proizvodnje i prerade, turizma, zanatstva i starih zanata, kao i proizvodnje usluge, dok su za nabavku opreme iznosi duplo veći. U oba slučaja rokovi otplate kredita su do 6 godina sa kamatom od 6,95% i grace periodom od godinu dana. Ovi kreditni uslovi određeni su sporazumom između Garancijskog fonda Autonomne pokrajine Vojvodine i Banka Intesa AD Beograd i Panonske banke AD Novi Sad, koje odobravaju kredite. Cela ideja je nastala zahvaljujući aktivnosti sledećih partnera, to su Akademija ženskog preduzetništva u Kikindi i Zrenjanički edukativni centar, koji su se naročito angažovali na pripremi i edukaciji žena preduzetnika. Ja koristim priliku da im se zahvalim što su ovde danas sa nama. Borba protiv nezaposlenosti u Vojvodini daje rezultate i od decembra prošle godine broj nezaposlenih ljudi smanjen je za 25.000, rečeno je na konferenciji. Velika je uloga onoga što je pokrajina činila. Garancijski fond sada sve, da kažem, snažnije povećava broj radno angažovanih, pre svega žena koje su angažovani kroz programe Garancijskog fonda. Videli smo da je program u kome je bilo angažovano neki 34 miliona dinara uposlio 111 novih radnica. Ukoliko bi se iskoristili svih ovih 200 miliona, dakle to je neki iznos preko 6 puta veći, pretpostavljamo ili sasvim je sigurno da će i broj zaposlenih biti višestruko veći. Planira se da do kraja ove godine kroz projekte koje finansiraju i podržavaju Fond za razvoj, Garancijski fond i Fond za kapitalna ulaganja Autonomne pokrajine Vojvodine direktno ili indirektno dobije oko 35.000 ljudi, pa će broj nezaposlenih biti još manje. Sutra počinje isplata sredstava za februar nezaposlenim licima koja su ostvarila pravo na ovu novčanu naknadu. Isplata se realizuje na šalterima pošta, saznajemo u subotičkoj filijali Nacionalne službe za zapošljavanje. A ogranak 1 apoteke Subotica privremeno je zatvoren zbog radova na adaptaciji objekta. Apoteka neće biti u funkciji sve do završetka radova koji se predviđaju početkom avgusta. Do tada dežurne apoteke će biti ogranak 2 na Trgu Oktobarske revolucije pored sinagoge i ogranak 3 u ulici Đure Đakovića kod dečijeg dispanzera. Pored radova na reparaciji nameštaja, obradi površina podova, zidova i plafona, uređenju i zameni uličnih portala, tokom adaptacije će se izvršiti i funkcionalne izmene u prostoru kako bi ovaj najfrekventniji ogranak apoteke Subotica bio prilagođen savremenim potrebama. Ukupna vrednost radova je 5 miliona dinara, a sredstva je obezbedila opština Subotica. Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija započelo je očitavanje vodomera u domaćinstvima koja pripadaju kategoriji potrošača široke potrošnje. Čitači će obići svih 30.000 domaćinstava koja su priključena na javnu vodovodnu mrežu i očitati stanja na vodomeru. Ukoliko se korisnici usluga tom prilikom ne budu nalazili na adresi lokacije vodomera, mogu sami očitati stanje i to javiti lično na adresi Trg Lazara Nešića broj 9A ili putem telefona broj 557711 lokal 114 najkasnije do 23. jula. Evidentirano stanje vodomera odnosiće se na obračun utroška vode kao i usluge odvođenja i prečišćavanja otpadnih voda za period od 3 meseca. Poskupljenje od 7,5% koje važi od 1. jula 2007. godine primenit će se samo za 15 dana u julu. Nove cene za kategoriju domaćinstva iznose čista voda 23,97 dinara, zajedno sa kanalizacijom 43,69 dinara, plus PDV od 8%. I dalje je u primjeni odluka Skupštine opštine Subotica o javnom vodovodu koja propisuje normativ potrošnje od 25 kubnih metara vode po domaćinstvu mesečno sa ciljem racionalne potrošnje vode.
10-minutnim vatrometom u čast zatvaranja sinoć je na Petrovaradinskoj tvrđavi u Novom Sadu završen festival Exit 2007. Na isti način vatromet u oči nastupa Prodigija u četvrtak je i počeo ovogodišnji festival. Za 4 dana koliko je trajao ovogodišnji Exit festival, Petrovaradinska tvrđava bila je kao veliko ostrvo. Nezvanična zemlja predstavnica State of Exita ove godine bila je Velika Britanija. Ne samo da se engleski jezik čuo na svakom koraku, već su oni izoštrenog sluha mogli da prepoznaju irske, škotske i čiste londonske naglaske. Poseta velikog broja stranaca može da se zahvali Exitovim promoterima i inostranstvu, koji su širom sveta promovisali festival. Mi imamo odličan PR tim u Engleskoj, plus Englezi koji su do sada dolazili su pronali te neki dobar glas, plus muzičari koji ovde nastupaju su veoma zadovoljni i hvale festival kada se tamo vrate, što je najbolji mogući PR. Tako da smo ove godine doveli 10.000 Engleza. Karte su prodavane u 37 zemalja. Imamo karte prodate u Singapuru i Kataru, recimo, i tako nekim egzotičnim zemljama, Australiji i Novom Zelandu. Englezi su veoma zadovoljni. Ja sam tu ugostio juče Nila Runa, novinara BBC-a koji je prošle godine izveštavao odavde i tom prilikom su se sprijateljili. On je ove godine došao kao posetilac sa devojkom i sa 4 drugara. Oni kažu da je ovo najbolji festival na kome su ikada bili. Poseta Exita od strane velikog broja stranaca nije se svakom dopala kao organizatorima festivala i samom Novom Sadu, koji je bio mesto gde su potrošene mnoge britanske plate. Posetioci iz naše države nisu imali mesta u kampu i konstantno su upućivali žalbe na račun vandalskog ponašanja pijenih Engleza. Osim domaćih posetilaca, neki od izvođača Exita pokazali su svoje nezadovoljstvo zbog pretvaranja Exita u festival za inostrane posetioce i zbog kapitalizacije festivala. Da li je Exit zapravo nekakav kulturni spektakl, je li to mainstream, je li to margina, je li to nešto što promovira neke uvrežene vrednosti ili donosi nešto novo. Da li se to zaista može nazvati kulturom? Šta je zapravo kultura danas i šta se uopšte mladima nudi u ovoj državi? Dakle, to su neka pitanja koja mi postavljamo i mislim da se nismo ovde nikako izjasnili ni za ni protiv, to je na jednoj fotografiji može da se vidi. Nama je bitno da mi postavljamo ta pitanja, da prosto probudimo tu kritičku svest i da ljudi počnu da razmišljaju. Na Exitu su ove godine na glavnoj bini između ostalog nastupili Robert Plant, Prodigy, Beastie Boys, Basement Jacks, Snoop Dogg, Lauryn Hill i Groovy Armada. Dok na Dance Reni ludu atmosferu pravili su DJ-evi Richie Houghton, Danny Tenaglia, Roger Sanchez, John Digweed i mnogi drugi. Na Fusion stage-u su svirale grupe Kud Idioti, Ateist Rap, Obojeni program, Hladno pivo i Beogradski sindikat. A na World Music stage-u nastupio je Šaban Bajramović i Balkan Beatbox. Zbog radova na pruzi između stanica Kisač i Zmajevo, u naredna 4 dana doći će do izmena u saobraćaju vozova. Voz koji iz Subotice polazi u 10.39 saobraća na relaciji Subotica-Novi Sad, ali ne i na relaciji Vrbas-Novi Sad. Voz u 15.53 ne saobraća na relaciji Subotica-Novi Sad. Voz koji polazi iz Beograda u 10.05 saobraća na relaciji Beograd-Novi Sad, ali ne i od Novog Sada do Subotice. Dok voz 4.404 na relaciji Vrbas-Subotica ne saobraća na relaciji Novi Sad-Vrbas. Zbog radova na elektroenergetskim objektima sutra od 7.30 do 9.30 minuta struje neće biti u Subotici u sledećim ulicama. U delu Bose Milićević, u okolini klizališta i pošte broj 2, u Lenjinovom parku Maksima Gorkog, u okolini Bose Milićević. A meteorolozi kažu da nas sutra očekuje još toplije vreme. Detaljnije u nastavku. Meteorolozi za sutra najavljuju sunčano i još toplije vreme. Duvaće južni vetar, a pritisak će biti ispod normale. Jutarnja temperatura će iznositi 20, a maksimalna dnevna 35 stepeni po Celzijusu. Zbog veoma visokih temperatura vazduha kod nekih ljudi moguća je slabost i nesvestica, a hronični i srčani bolesnici mogu imati tegobe. Preporučuje se izbjegavanje dužeg boravka na otvorenom, posebno direktno na suncu, nošenje lagane svetle odeće i uzimanje mnogotečnosti, te zaštita od vrlo jakog UV zračenja. I da pogledamo još jednom kratak pregled najvažnijih vesti dana.
Jueko televizija se od vikenda putem kabla vidi na širem području Severne Bačke i delu Banata. Ovo je još jedan korak ka daljem osavremenjivanju kapaciteta. Sutra nastavak prekinute sednice lokalnog parlamenta. Odbornike i dalje čeka odluka o preimenovanju ulica u Subotici. Garancijski fond Vojvodine pomaže zapošljavanje žena. Obezbeđeno 200 miliona dinara za kredite namenjene za ženski biznis. Sinoć završen sedmi exit. Tokom 4 dana Novim Sadom prošlo više od 150.000 ljudi. Sajt ueko.ko.ju je pravo mesto ako ste nešto propustili. Ne zaboravite da možete komentarisati vesti kao i naše emisije. Gledali ste Infoblog. Hvala na pažnji i ostanite dalje uz program Ueko televizije. Thank you.